Dobar dan svima želim. Ja sam Sabah Ал-Зубеиди iz Iraka. Ovdje predstavljam Mesopotamija kulturni centar. Moja pesma se zove Silna pesma. Dan dolazi sa očima tvojim, a noć kad odeš. Vetar i ja igramo se po tvojoj kosi mora ljubavi plimen u kojima grcem. Uljuljkan ko dete, mlekom zadojen, usnama ti šapućem, da ja još uvijek silno te volim. Hvala lepo.